svima, moje ime je Rade Stanojević, a vi pratite ekskluzivne vesti. U najnovijem videu koji je objavio kontroverzni youtuber Bogdan Ilić, poznatiji kao Baka Prase, priča o svom sukobu sa vlasnikom televizije Pink i tvrdi da Mitrović duguje novac Veljku Belivuku, odnosno Velji Nevolji, kojem se poslednjih meseci sudi za teška ubistva. Baka Prase je upravo objavio video na YouTube-u u kojem odgovara na tvrdnje Željka Mitrovića da je youtuber bio gepekovan od strane gore pomenutog Velje Nevolje. Prase s druge strane tvrdi da Mitrović istom čoveku duguje novac za drogu. Pominje i njegovog sina Aleksandra Mitrovića i govori o ubistvu Andreje Bojanić. Mitrović i Prase jedan drugog optužuju za stravične zločine, za ubistva i za silovanja. Prase u videu vređa Mitrovića, pominje afere njega i njegove porodice i tvrdi da će se postarati da mu obrišu Instagram. Baka Prase također tvrdi da mu je pretio sin Željka Mitrovića, Aleksandar Mitrović, i to putem zajedničkog prijatelja. Pokazuje screenshotove poruka i njegovih poziva. Prase tvrdi i da je Mitrovićev sin bio blizak prijatelj sa Veljkom Belivukom. Video dokazi kao odgovor na Mitrovićevu objavu na Instagramu u kojoj je tvrdio da je Baka Prase bio gepekovan.